Saobraćaj i polazak autobusa sa gradske stanice u Lukavcu jutros je u 8 sati paralizovan. Naime, 69 nezbrinutih radnika Lukavac Transa zaposjeli su stanicu u nadi da će zahtjevi o zbrinjavanju socijalnog statusa radnika biti riješeni. O samim zahtjevima i problemima sa kojima su se suočili radnici Lukavac Transa razgovarali smo sa predstavnikom radnika Nusretom Bačićem. Ovako, prije 15 dana mi smo imali sastanak 69 nezbrinutih radnika gdje je izabrani novi predstavnici i na osnovu zadataka i dogovora koji smo imali prije 15 dana dali smo roka 7 dana da nam se obrate relevantne institucije koje su dužne da riješi problem Lukavac Transa, odnosno broja nezbrinutih radnika. Obzirom da se u tom roku niko nije javio, mi smo onda najavili regularnim putem i obustavu blokadu autobuske stanice u Lukavcu, a samim tim istupili u štrajk, jer samim tim i ne radi i autobuska stanica. Naš osnovni i glavni cilj je da se izvrši podhitno uplata na biro da bi radnice 69 ljudi da bi imali zbrinjavanje materijalno, jer 10 mjeseci mi smo dobili samo 400 maraka i to pomoći. Nema veze sa materijalnom, već pomoći od općine i od kantona. Znači, 40 maraka se mjesečno živilo. Ko to u današnje vrijeme može živjeti? Ali eto, mi smo bili prinuđeni. Da vam kažem, ovo su vapaji koji mogu jednostavno da dovedu do neželjenih posljedica. Ljudi su spremni da stupe i u štrajk glađu, jer u svakom slučaju štrajkuju glađu, jer nemaju šta da jedu. Ja vam otvoreno kažem da molim sve relevantne institucije da se što hitnije kako mi riješili ovaj problem u startu, a svako nerešavanje neće doći do odblokiranja stanice. Naš je cilj da se to podhitno riješi, a reću da ima dosta obstrukcija sa svih strana. Reću vam ovako, da je 600.000 maraka koje ima sudska presuda KHK, bivša firma KHK, ostala dužna Lukavac Transu. Svi radnici KHK su zbrinuti, a 600.000 vrijednosti duga prema Lukavac Transu je ukomponovano u dionice Gikila. Šta mi konkretno od toga imamo? Da smo imali ti 6.000, a bila izvršna presuda, mogu da kažem da je krivica stečajnog upravnika i stečajnog sudije što to nisu blagovremeno odradili. Da li je to sprega nečega, ne mogu da pričam, a vjerovatno je upletena dosta i politika, jer Lukavac Trans je jedna vrlo atraktivna firma sa atraktivnim lokacijama. Počev od lokalne vlasti do kantonalne vlasti, svi su tu jednostavno opstruiraju i ne daju da se riješi taj problem. Koji su eventualno zahtjevi koje evo vi sada kada bi evo imali priliku da razgovarate sa nadležnim kako resornim ministarstvom, tako i evo općinskim ovdje vlastima, koji su zahtjevi koje vi eksplicite tražite evo da bi odblokirali recimo stanicu? Pa odblokiranje stanice mora se ispoštovati sve. Pod jedan, da se uplati na biro da bi radnici blagovremeno dobili materijalno zbrinjavanje. Pod dva, da se uplati doprinos za penzijsko kako bi njih 30 radnika otišlo u penziju. I pod četiri, da se isplati za ostale plate kao i otpremnine. Jer mi imamo vrijednost firme, a ako je smo firma u stečaju, onda kanton ima interesa da uloži 3 miliona da bi za kratko vrijeme te pare i povratio i čak što više možda i zaradili ako je to zakonski dozvoljeno. Ostaje vjera da će problemi sa kojima su se susreli obespravljeni radnici Lukavac Transa ubrzo biti riješeni.